Če ja sam danas na sistemu rekao filter stanice kompletnog sistema, gradski bazen je spreman za rad. Naravno sad su aktivnosti na farbanju, na sređivanju okoline, oko bazena, košanju trave, drveća, sređivanju interijera. Kao što svake godine kažem, 1. juna je naš gradski bazen spreman. Da li će krenuti 3. ili 10. zavisi od okolnosti, to je vremena. Mi očekujemo to, znači petak, prvi petak u junu ili drugi petak u junu da će gradski bazen zvanično biti otvoren. Neće se menjati cijela ulaznica još ove godine. Jednostavno želimo našim građanima pružiti dalje taj isti komfor i veći, više usluga za cijenu koja je već 4 ili 5 godina na snazi na gradskom bazenu. Biće pretplatne karte? Naravno, kao i svakih godina. I naravno da očekujemo sve da dođete na gradski bazen i uživate u letu.